ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. U 8:35 vrijeme je da vam poželimo dobro jutro iz studija Herceg televizije. Moje ime je Tanja Tomić-Škero i ovoga jutra družit ću se sa vama. Servisne informacije za grad Trebinje kažu sljedeće: snabdjevanje vodom odvija se u ovom trenutku uredno, snabdjevanje grada električnom energijom također se odvija uredno, u službi hitne medicinske pomoći obavljeno je 30 pregleda i 9 intervencija imali su ljekari na terenu. Jedan dječak i jedna djevojčica rođeni su u trebinjskom porodilištu. Vatrogasci nisu imali intervencija, a putevi u regiji su prohodni. Dva krivična djela u Trebinju evidentirali su pripadnici policijske uprave u Trebinju. Prilično hladno, prohladno jutro u cijeloj Hercegovini, kako u Trebinju, tako i u ostatku. Sjevernije čak su nam stigli uveliko i minusi. Trebinje u 7:07, Bileća 1, Nevesinje i Gacko minus 3 i Planinski Prevoj Čemerno minus 1. Slijedi i detaljnija vremenska prognoza. Tokom jutra vedro i hladno, na planinama i ponegdje u nižim krajevima slab mraz, po kotlinama i oko rijeka sa maglom. Tokom dana sunčano uz malu dnevnu oblačnost, na jugu i zapadu umjerenu. Uveče i tokom noći povećanje oblačnosti sa zapada i suvo. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od minus 1 do 5, na jugu do 7, na planinama od minus 3. Najviša dnevna temperatura vazduha od 10 do 15, na jugu do 19, na planinama od 6 stepeni Celzijusa. Postepena stabilizacija vremenskih prilika ugodno će djelovati na većinu populacije, a tegobe kod osjetljivih osoba djelimično će se smanjiti. Tokom jutra poželjno je adekvatno se obući, obzirom da će osjet hladnoće biti pojačan. Također je moguća i pojava magle, izraženije u unutrašnjosti zemlje, čemu bi hronični bolesnici trebali posvetiti pažnju i po potrebi smanjiti kretanje. Preporučljivo je topliji dio dana provesti na otvorenom. Sutra tokom jutra promjenljivo do pretežno oblačno, na istoku uglavnom vedro, na planinama slab mraz. Tokom dana promjenljivo do pretežno oblačno uz sunčane intervale. Minimalna jutarnja temperatura vazduha od 1 do 5, na jugu do 9, na planinama od minus 3. Najviša dnevna temperatura vazduha od 8 do 14, na jugu do 17, na planinama od 6 stepeni Celzijusa. Na naslovnoj strani Glasa Srpske sljedeće teme: Republika svečano i sa prijateljima proslavila 3 decenije postojanja Narodne skupštine. Najvažnija brana ostaje trajni čuvar Srpske. Domaći eksperti pripremaju novi set pitanja u vezi sa odlagalištem na Trgovskoj gori. Bosna i Hercegovina pritišće Hrvatsku da otkrije detalje. Strana broj 4. Željeznice Republike Srpske privele kraju nacrt sistematizacije radnih mjesta, pojedinima samo prekvalifikacija čuva posao.
Tužilaštvima u Srpskoj ove godine prijavljeno 26 nesavjesnih roditelja, plaćanje alimentacije izbjegavaju i očevi i majke. Poslanik kluba SDS PDP DNS obezbijedio kvorum za usvajanje ustavnih amandmana na štetu Srpske. Mektić produžio život željama Bošnjaka. Uhapšene tri osobe u Bijeljini planirali otmicu advokata Stevanovića, strana broj 10. Okružni sud u Banja Luci donio presudu Branislavu Stani Vukoviću za svirepo ubistvo supruge 30 godina robije. Evo i naslovne strane nezavisnih novina. Republika Srpska svečano obilježila 30 godina od nastanka najvišeg zakonodavnog tijela. Narodna skupština, najvažnija linija odbrane Srpske. 30 maraka skuplji rezervoar goriva od početka godine. Poskupljenju naftnih derivata nema kraja u Srpskoj. Troje uhapšenih zbog planiranja otmice Miloša Stevanovića u Bijeljini, advokata htjeli oteti pa tražiti otkup. Banjalučki okružni sud Branislavu Stani Vukoviću izrekao jednu od najviših kazni, osuđen na 30 godina robije jer je suprugu živu zapalio. Poslovna zajednica uputit će zahtjev da se poveća broj radnih dozvola za strance. Zbog manjka kadra, Srpska prinuđena na uvoz radnika. Književnik Ranko Pavlović, povodom otvaranja njegovog legata u Tesliću, govori za nezavisne. Siromašno djetinjstvo moje generacije bilo je vrlo bogato. Izrađuju novi pravilnik o ocjenjivanju rada zaposlenih u Upravi za indirektno oporezivanje Bosne i Hercegovine. Negativna ocjena, korak do otkaza. Strana broj 5. U nastavku jutarnjeg programa provjerit ćemo stanje na putevima i graničnim prelazima u izvještaju Automoto Saveza Republike Srpske. Dobro jutro. Saobraćaj se jutros na putevima u Republici Srpskoj odvija redovno. Kolovoz je zbog magle mjestimično vlažan, posebno na dionicama u kotlinama i uz rične tokove. Upozoravamo i na učestale odrone zemlje i kamenja na kolovoz na putevima koje prolaze kroz usjeke i pored kamenih kosina, kao i na izmijenjen režim vožnje na dionicama na kojima se izvode radovi. Zbog sanacionih radova obustavljen je saobraćaj na dionici magistralnog puta Draksenić-Vrbaška. Za vrijeme izvođenja radova putnička vozila mogu koristiti lokalni put Podgradci-Jablanica-Sjeverovci-Božići, dok teretna vozila saobraćaju preko Banja Luke i Prijedora. Zbog sanacionih radova saobraćaj se odvija na izmjenično jednom trakom na magistralnom putu Bijeljina-Brčko, kao i na magistralnom putu dionica Rača-Bijeljina u rejonu Rače od 7 do 17 časova. Radi izvođenja bušačko-minerskih radova na magistralnom putu Brod na Drini, granični prilaz Šćepan-Polje, opština Poča, u vremenu od 8 do 16 časova dolazit će do povremenih obustava saobraćaja u intervalima 30 minuta obustave i 10 minuta propuštanja vozila. U Federaciji Bosne i Hercegovine zbog izvođenja neophodnih radova dvosmjerno saobraćanje suprotnom trakom od zone radova aktuelno je na dionicama autoputa A1 Kakanj Visoko, na mostu u naselju Dobrinje i Podlugovi Sarajevo Sjever. Na putu Tuzla Kalesija zbog radova u tunelu Čaklovići saobraćaj se obustavlja od 22 do 6 časova i preusmjerava na alternativni pravac preko Dubrava. Tokom dana putnička vozila iz smjera Tuzle saobraćaju kroz tunela i smjera Kalesije obilaznicom oko tunela. Teretna vozila se i tokom dana usmjeravaju na put preko Dubrava. Usporeno zbog radova saobraća se i na putnim pravcima Donji Vakuf, Jajce, Skela, Nemila, Žepče u mjestu Donja Golubinja, Grude Ljubuški na izlazu iz Gruda, Stolac Hutovo u mjestu Cerovica i Gračanica Srnice Donje. Na graničnim prilazima u Bosni i Hercegovini pojačana je frekvencija vozila na izlazu iz Bosne i Hercegovine na graničnom prilazu Gradiška, na ostalim graničnim prilazima trenutno nema dužih zadržavanja. Bili su to informacije iz Automoto Saveza Republike Srpske. Iz informativnog centra javila se Danijela Tarlać. Back to school action.
Akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Odaber jedan od e-box paketa i očekujete akcijski popust uz gratis digitalnu televiziju za drugi TV uređaj. Vaš Elta kabel. Čuvam sebe, čuvam tebe. Vakcinišimo se. Šalješ pošiljku? Hoćeš da bude brzo i sigurno? Mi ćemo ti to omogućiti. Imamo mrežu 14 distributivnih centara, preko 300 vozila, više od 10.000 zadovoljnih korisnika i kvalitet dostave od 98%. Mi smo brzi, sigurni, pouzdani i kvalitetni. I zato, opusti se. Pošalji X-om. Snovi o toplom domu mogu postati stvarnost. Partner Mikrokreditna fondacija. Nama ste važni. U butiku Peko obožavamo cipele i nudimo vam obuću visokog kvaliteta, bogat izbor muške i ženske obuće, odjeće i galanterije poznatih brendova Riker, Tamaris, Mona, Ugo Barbato, Laura Vita, Minotti i Ciciban. Samo su neke od njih. Nalazimo se na glavnoj ulici na adresi Kralja Petra I. A nakon završetka 15. međunarodnog festivala pozorišta Zlatna vila, dio ansambla pozorišta Prijedor počeo je rad na novoj predstavi. Evo o čemu se radi. Direktor Kneginić je zadovoljan sa proteklom sezonom, ali kako kaže, naredna sezona će biti i bolja i jača nego prethodna. Predstava iz Srbije, iz regiona i tako, imat ćemo i naših domaćih igranja iz kuće, tako da će da bude vrlo živo u pozorištu. Naporno smo radili, ali festival je stvarno bio izuzetan i predstave su odlično selektovane. Hvala Marku Misireći i selektoru i naravno ovim putem bi se želio bih da se zahvalim svim učesnicima. Festival je zaista bio odličan i odziv publike je bio i više nego očekivan. Nažalost, ograničeni smo mjestima u pozorištu i dalje, ali ono što smo mogli da popunimo kapacitetom, uspjeli smo. Ovaj put je pred publiku sa komedijom po tekstu Luke Đakomocija, neobična pošiljka u režiji Željka Kasapa u adaptaciji Ljiljane Jovanović. Upravo radimo jednu komediju sa tri lika, režira Željko Kasap. Kućna je varijanta predstave, dakle glumimo Jelena Seksen, Batos Dejan i ja. Po tekstu Luke Đakomocija, neobična pošiljka, ali u adaptaciji i prevodu Ljiljane Ivanović, koja je kod nas isto tako radila predstave. I vidjet ćemo, premijera je otprilike negdje druga polovina novembra, tako planiramo. Uloge su povjerene Jeleni Seksen, Dejanu Batozu i Srđanu Knjeginiću. Premijera ove predstave najavljena je za drugu polovinu novembra. U Banja Luci je prije nekoliko dana najavljena saradnja između kompanije Emtel i Marka Maksimovića, tenisera iz Doboja, koji je prije nekoliko dana osvojio Masters u Monte Carlu. Ova društvena odgovorna kompanija i u narednom periodu podržavaće rad mladog sportiste, kojeg i u buduće očekuju brojni turniri. S namjerom da nastavi dobru praksu podrške sportu i stane rame uz najbolje, kompanija Emtel još jednom je pokazala da podržava upornost i strajnost i zalaganje u bavljenju određenim aktivnostima. Ovaj put pružili su podršku mladom teniseru iz Doboja Marku Maksimoviću. Njemu u ovom trenutku možemo pomoći da dostigne zvezde, a svojom ignoracijom kao država i društvo možemo ga onemogućiti da te zvezde ikada vidi. Ja sam videvši Marka na prijemu kod predsjednice Željke Cvijanović, na njen poziv da se društveno odgovorne kompanije
odazovu istog trenutka reagovala. I nije to prvi put, kao što znate, MTEL je podrška najvećim sportskim klubovima ovde, on je podrška i velikim kulturnim institucijama ovde, ali do sada nije bio ovako mladim talentima i ovako za javnost nepoznatim talentima. Marko je postao to poznat sa Monte Carlo. Drago mi je da i grad Doboj i vlada Republike Srpske u ovom trenutku i MTEL su prepoznali potencijal Marka. Teniser Marko Maksimović rekao je da mu ova podrška u mnogome znači za dalji nastavak sportske karijere. Htio bih da se zahvalim MTEL-u na ukazanoj podršci koja će mi sigurno pomoći u napretku u mojoj daljoj teniskoj karijeri. I svima koji su me podržavali tokom svih dana turnira u Monte Carlu, gradonačelniku grada Doboja i mom teniskom klubu Doboj. Markova podrška također je zahvalna na ukazanom povjerenju od strane kompanije MTEL, smatrajući da će mu ovo dati dodatni vjetar u leđa u ostvarivanju novih rezultata. U narednom periodu Marko prelazi iz juniorskog tenisa, prijeći ćemo na profesionalni, pokušat ćemo sljedeće godine da prijeđemo na profesionalni nivo, igrat ćemo 5-6 turnira profesionalnih, tako da probamo ubilješiti neku pobjedu na profesionalnom nivou. Marko je već upisan na ATP listu kao dubl igrač, već tu ima 2 boda. Nadamo se i u narednom periodu da će biti i kao single igrač upisan. Zahvalnost ovako jednom klubu šampiona, mogu slobodno nazvati, koji se zove MTEL, a vjerujem da kada se dva šampiona udruže da će rezultat biti još veći i jači. Najveću zahvalnost gdje zaista nekakav i Markov mir, ali i mir nama porodici, davala je ona podrška, prvenstveno govorim o Monte Carlu, o svim ovim njegovim navijačima, o svim onim njegovim drugovima, drugaricama, trenerima, njegovim nastavnicima, njegovoj čitavoj onoj okolini. Marko Maksimović trenutno je najbolji igrač Evrope, a godinama je najbolji teniser Republike Srpske i Bosne i Hercegovine u svom uzrastu, kao i član juniorske reprezentacije Bosne i Hercegovine. Ruska humanitarna misija na Balkanu, nevladina humanitarna agencija, nezavisna i nekomercijalna organizacija, zajedno sa javnom zdravstvenom ustanovom bolnice Trebinje, pokrenula je takozvanu mobilnu kliniku, u kojoj će ordinirati ruski doktori predvođeni doktorom Viktorom Belinskim, specijalistom reanimatologije, ljekarom Ministarstva za vanredne situacije Ruske federacije, a zajedno sa specijalistima i specijalizantima iz bolnice Trebinje. U mobilnoj klinici će se vršiti preventivni pregledi po mjesnim zajednicama Trebinja, a radi se o specijalno opremljenoj ambulantnom vozilu koje će potom obilaziti ruralna područja istočne Hercegovine, sve u cilju pružanja visokokvalitetne zdravstvene usluge. Danas od 9 časova mobilna klinika ordiniraće na gradskoj pijaci, potom od 8 do 14 časova u srijedu planirana je posjeta mjesnoj zajednici Tini, četvrtak mjesnoj zajednici Gorica, petak će mobilna klinika ordinirati na Zubcima, u subotu u Popovom polju i Ljubomiru, a nakon toga na red dolaze i ostale hercegovačke opštine Bileća, Gacko, Ljubinje, Berkovići i Nevesinje. Informacije možete dobiti na broj telefona 065 621 115. Kontakt osoba je Dušanka Zečević, glavna sestra bolnice. U nastavku jutarnjeg programa pogledat ćemo koja su to otvorena radna mjesta u regiji Hercegovina. Elita Prva DOO raspisuje oglas za zastupnika u osiguranju. Mjesto rada Sarajevo, Banja Luka, Tuzla, Livno i Vitez. Oglas ostaje otvoren do 24. oktobra. MAG predstavništvo u Bosni i Hercegovini raspisuje konkurs za 2 radna mjesta, deminera i medicinara, lokacija Mostar. Oglas ostaje otvoren do 20. oktobra. Glijes McDonald's Sarajevo traži ugostiteljskog radnika, lokacije Sarajevo i Mostar. Oglas otvoren do 17. oktobra. Mikrokreditna fondacija Partner traži kreditnog službenika. Područje rada, grad Trebinje, opština Bileća i Berkovići. Oglas ostaje otvoren do 24. oktobra.
Bingo Tuzla traži mesara u Trebinju. Trajanje oglasa 10 dana. Oglas ostaje otvoren do 2. oktobra. Klas DD traži vozača, odnosno prodavača, mjesto rada, regije Sarajevo i regija Mostar. Oglas otvoren 10 dana, ističe 3. oktobra. Kalea DOO traži projektanta, odnosno trgovca, u salonu namještaja. Sarajevo, Mostar, Vitez, Bihać, Jelah, Bijeljina i Banja Luka. Oglas ističe 6. oktobra. G-Petrol DOO Sarajevo traži poslovođu, lokacije Bihać, Sarajevo, Ljubuški, Široki Brijeg, Čapljina, Mostar i Grude. Oglas ističe 16. oktobra. Autoprevoz teretni promet DOO Mostar traži vozača teretnog motornog vozila. Trajanje oglasa 30 dana do 22. oktobra. A krajem oktobra mjeseca Crveni krst Trebinje tradicionalno pokreće sabirnu akciju higijensko-prehrambenih artikala koji su namijenjeni socijalno najugroženijim Trebincima. Korpe sa oznakama Nedelje solidarnosti Crvenog krsta, a koje sugrađani mogu da ostave svoje priloge, postavljene su u tržne centre Tropik, Best, Kort i Konzum. Ko želi može prilog da donese i u prostorije Crvenog krsta radnim danima od 8 do 13 časova. Akcija traje do 31. oktobra. Ovim informacijama završavamo još jedno druženje. Ja vam želim ugodan ostatak dana i naravno ostanite uz program Herceg Televizije. Do gledanja. U ovim halama se stvara raj vašeg doma. Više od 14 godina gradimo povjerenje i stvaramo za vas jedinstvene prostore, kombinujući vaše želje sa našim znanjem i kreativnošću. Usmjereni smo na dizajniranje i opremanje interijera, od idejnih rješenja, vizualizacije pa do krajnje izrade, isporuke i montaže. Veliki broj projekata je iza nas. Veliki broj zadovoljnih kupaca. Posjetite nas na adresi Melentija Perovića, Lučin do BB i uvjerite se u kvalitet usluge koju nudimo. Vaš Dineko. Namještaj po mjeri. Back to school akcija. Roditelji, studenti, đaci. U susret novoj školskoj godini odlučili smo da vas obradujemo novim akcijama i sniženjima. Očekuje vas primamljiva ponuda na našoj web stranici www.eponuda.ba ili na adresi Odavić DOO Trebinje, Vojvode Sinđilića S4. Pratite nas i budite u korak sa tehnologijom i najpovoljnijim cijenama. Trebaš televizor, laptop ili tablet? Izaberi jedan od super uređaja i plaći na 24 rate. Vaš Elta Kabel.